Utorak 5. marta demokrati i republikanci glasaće na stranačkim izborima u mnogo većem broju država nego bilo kog drugog dana tokom ovog izbornog ciklusa. Zbog toga se taj dan naziva Super utorak. Građani glasaju u ukupno 15 država i jednoj teritoriji. U Ajovi će biti objavljeni rezultati stranačkih izbora u okviru demokratske stranke. Da bi se osvojila demokratska nominacija za predsednik, potrebno je 1420 glasova delegata, odnosno 36% od ukupnog broja. Sa druge strane, za republikansku nominaciju potrebna je podrška 1215 delegata, što je polovina od ukupnog broja. Izraz super utorak koristi se od 1976. godine. Billu Clintonu je snažan učinak na super utorak 1992. godine pomogao da osvoji predsjedničku nominaciju i posle toga Belu kuću. I demokrata Al Gore i republikanac George Bush mlađi praktično su osigurali stranačke nominacije 2000. godine ubedljivim pobedama na super utorak. Bivši predsjednik Donald Trump je pobedio u 7 od 10 država na super utorak 2016. na putu do svoje stranačke nominacije. Kandidati koji su ostvarili pobede na super utorak i osvojili stranačke nominacije: Ronald Reagan, George Bush stariji, Bill Clinton, Hillary Clinton, Barack Obama i Donald Trump.